Pripreme za provedbu eksterne mature u osnovnim školama Tuzlanskog kantona uveliko su u toku. Sve treba biti završeno do 5. maja, a sama provedba ove mature bit će 10. maja. Prethodno je završena obuka nastavnog kadra, takozvanih testatora. To su profesori iz srednjih škola. Nemam uopće nikakve najave da neće nešto biti u redu i za ovu maturu pokušavamo obezbijediti tehničke uslove za snimanje mature u svim osnovnim školama. I mi vjerujemo negdje da ćemo do 5. maja završiti apsolutno sve pripreme. Kraj marta za učenike završnih razreda osnovnih škola organizovana je i probna matura. Rezultati su očekivani, kažu u Pedagoškom zavodu Tuzlanskog kantona. Najviše znanja učenici su pokazali iz historije, a najmanje iz fizike. Osciliraju uspjesi, dakle od škole do škole, i ovdje ćemo kazati da škola koja je postigla najniži uspjeh je 32,05%, dakle urađene mature na nivou tačnosti, a najuspješnija škola je 71,84%, što je opet dobar rezultat. Najniži prosjek po predmetima ostvarili su učenici iz oblasti fizike, a najviši prosjek je ostvaren iz oblasti historije. Negdje iz fizike je 40, evo ovdje tačan podatak, 40,25%, a iz oblasti historije 74,65%. Kroz ove rezultate vide se ujedno i rezultati nastavnog kadra koji radi s učenicima. To je način da se vidi kako plan i program funkcionira u osnovnim školama ovog kantona. Ukoliko neko postigne ili dobar ili loš rezultat, svaki nastavnik kojim učenik postigne dobar rezultat nekako se osjeća punijim i ostvarenijim u svom poslu, jel da? S druge strane, nastavnik čiji učenici ostvare eventualno loši rezultat, vjerovatno dakle postoji određen stepen odgovornosti. Bosanski, hrvatski, srpski jezik i književnost, engleski, odnosno njemački jezik, matematika, fizika, informatika, biologija, hemija, geografija, građansko obrazovanje, muzička kultura, likovna kultura, tehnička kultura i tjelesni i zdravstveni odgoj, oblasti su koje će biti zastupljene na testu. Za svaku oblast izdvojeno je po 5 pitanja. Eksterna matura u funkciji je pripreme za srednju školu, tačnije profesionalne orijentacije, ističu u Pedagoškom zavodu. Pristupanje eksternoj maturi za sve učenike završnih razreda osnovnih škola je obavezno. Rezultati testiranja trebali bi biti poznati do večernjih sati istog dana. Školarci, sretno!